Dobro veče. Gledate politički magazin Mreža, a ovo su naše priče. Srbija u lovu na branitelje naše zemlje, a ratni zločinci slobodni po Srbiji šetaju. Tajne optužnice, noćna mora građanima Bosne i Hercegovine. Je li Sarajevo nastalo sa dolaskom Osmanlija? Ko i zašto želi izbrisati dio historije grada Sarajeva? Ko kontroliše policiju Tuzlanskog kantona? Direktan utjecaj politike u poslove policije. Mreža u lovu. Pratimo trag međunarodne trgovine lovačkih pasa. Sin ministra upleten u nelegalnu trgovinu. Branitelji u logoru zvani Bosna i Hercegovina. Godinama traje lov Srbije nad njima. Lovina nezaštićena od svoje matične države. One koje nisu pohapsili u ratu, hapse u miru. Skoro 30 godina Srbija pokušava izjednačiti agresora i žrtvu. Isto toliko majka Srbija pod svojim okriljem čuva i štiti počinioce genocida, ratne zločince, ubice i silovatelje. Slobodno šetaju Srbijom, a slobode nema za one koji su se branili i koji su preživjeli, ali i dalje žive u strahu. Proganja ih se godinama. Torturu Srbija nastavlja samo drugim sredstvima, optužbama i tajnim potjernicama. Haris Šertović. Ova granica pravi je test za BiH državljane, posebno za one koji su bili njeni branitelji u ratu 90-ih godina. Svaki pripadnik armije BiH, HVO ili MUP-a može očekivati hapšenje. 2007. godina uhapšen Ilija Jurišić, 2010. godina uhapšen Ejub Ganić, godinu kasnije Jovan Divjak, 2015. godine Naser Orić, Husein Mujanović prošle, a Osman Osmanović ove godine i svi pod optužbom za ratni zločin. Ja tvrdim da će se ponovo ponoviti neki treći, četvrti slučaj, jer nema sistematskog napada na taj problem od institucija ove države. To bi morao biti jedan od prioritetnih zadataka političke vlasti, ali isto tako i međunarodne zajednice, koja je bila uključena ne samo u rad Haškog tribunala, nego i u međunarodne sporazume koji su pravljeni između država u regionu. Svim tim međudržavnim sporazumima prethodio je ona iz 96. godine, Rimski sporazum ili pravilo puta, po kojem je ICTY bio isključivo nadležan za pregled predmeta ratnih zločina. Potpisale su ga Srbija, Bosna i Hercegovina i Hrvatska s ciljem da se spriječe nekontrolirani i politički motivirana hapšenja i progoni u zemljama bivše Jugoslavije. To je funkcionisalo do 2004. godine, kada je odlučeno da se Hag mora zatvoriti. Od ukupno 5908 osoba koje su provjeravane, samo 865 je sa oznakom A, što znači da postoji dovoljno dokaza za njihovo procesuiranje. Nezadovoljni presudama vojnom i političkom vođstvu iz Srbije i entiteta RS počeli su se praviti spiskovi. Pokušavaju sada od 2004. pa sve do danas, a to će vjerovatno i nastaviti, da isprave djelomično svoju odgovornost, ukazujući upravo da su i drugi činili podjednako zločine i da ono što su oni u suštini radili je bio samo odgovor, odnosno reakcija na ono što su radili prije svega pripadnici armije BiH, MUP-a i HVO. Uporište za procesuiranje i hapšenje BiH državljana Srbija ima u zakonu o univerzalnoj jurisdikciji. Zakonu kojim je sama sebi dala nadležnost da optužuje i progoni sve navodne počinioce ratnih zločina, bez obzira u kojoj državi bivše Jugoslavije su počinjeni. Sad se ponašaju na neki način kao da su oni u regionu nasljednici Haškog tribunala procesuiranjem svih onih koji su učestvovali u navodnim ratnim zločinima. Konačni ishod presude je vrlo malo bitan za samu Srbiju. Njima je bitno da taj proces traje u nedogled i jednostavno da pokažu da svi u Bosni i Hercegovini snose podjednaku odgovornost. Po meni je to apsolutno bez ikakvog opravdanja iz razloga što ne mogu imati nikakve dokaze da se uopšte to desilo na teritoriji, da se tako zaista nešto i desilo jer se to u stvari desilo na teritoriji Bosne i Hercegovine. Dokaze za to, kažu, imaju. U ovom Centru za istraživanje rata i ratnih zločina Republike Srpske prave spiskove, prikupljaju dokaze i dostavljaju Beogradu. Mi u našim arhivama imamo preko 4 miliona stranica dokazne dokumentacije, dakle koja se odnosi na različite aspekte i različite segmente onoga što se dešavalo od odluka političkih organa, dakle naredbi, izvještaja o obavljenim ekshumacijama i svih drugih procesno-pravnih radnji koji se vodile u to vrijeme, a koji su u stvari dokazni materijal da je na određenom području počinjen ratni zločin. Problem je što tužilaštvo
za ratne zločine Republike Srbije olako pristupa tim dokumentima, ne provjerava i onda ima blamaže kao što ima blamažu u slučaju Juršić. Zamislite ozbiljno tužilaštvo jedne države koji u sudnicu kao svog svjedoka dovede mrtvog čovjeka, a taj čovjek je mrtav na njihovom spisku. Ali preko toga sud prelazi. Od nevladine organizacije do Republičkog instituta. Kojić tvrdi da je nadležnost ovog instituta da bude servis pravosudnim institucijama i policijskim agencijama. Kako u entitetu RS, državnom nivou Bosne i Hercegovine, ali posebno interesantna je saradnja sa tužilaštvom Srbije. U konkretnom slučaju, u Srbiji tužilac provodi istragu i u skladu sa tom istragom koju provodi, traži od nas materijalne dokaze ili eventualno obezbeđenje određenih svjedoka. Mi postupamo po tim zahtjevima. Predstavnice žrtava genocida smatraju da je ovaj institut bio samo početak realizacije plana po kojem Srbija počinje lov na branitelje Bosne i Hercegovine. Ukazuje na vezu Kojića i predsjednika VSTV-a Milana Tegeltije. Taj institut je imao ulogu da kroz svoj sistem provlači sve te optužnice, odnosno svu tu dokumentaciju, da vrši obuku jednog broja tužioca i drugog osoblja koja će u konačnici nastaviti postupke pred sudovima u Bosni i Hercegovini, ali jednostavno da bude oslonac svim onima koji dolaze u institucije Bosne i Hercegovine, kao što je trenutni ili aktualni predsjedavajući VSTV-a, gospodin Tegeltija, koji u momentu slanja bilo kakvog dopisa od tog instituta, taj dopis se istog momenta nalazi na sjednici VSTV-a i biva istovremeno usvajana. Milorad Kojić iz udruženja iz Banja Luke prije nekoliko godina tražio da se provjerava prošlost ratna sudija. Na kraju se taj spisak sveo na sudije koji su ratu radili na sarajevskim sudovima. Srećom, pa međunarodna zajednica se uključila, pa to blokirala. Nije ovo jedini primjer saradnje VSTV-a i nevladinih organizacija. Kojićevo udruženje bilo je samo uvertira za ono što se sada radi. Srbijansko nevladino udruženje kojeg vode BH državljani dobilo je od VSTV-a odobrenje za uvid u predmete ratnih zločina pred domaćim sudovima. I ono što je najdrastičnije, što je sam predsjedavajući VSTV-a iznio javnost, jeste da su oni dali saglasnost, generalnu saglasnost tom udruženju, znači bez apsolutno ikakvih ograničenja da ima pristup svim predmetima koji se nalazi pred sudovima Bosne i Hercegovine. Ja sam to rekao na sjednici, to je moj utisak, da mislim da je isključivi razlog što je od tog opšte stvoreno pitanje u medijima, to što se to zove Srpsko udruženje za krivično pravnu teoriju i praksu i što je ono iz Beograda. Jer da je to bilo, na primjer, englesko udruženje, niko ne postavljao pitanje. Ovo je Stanko Bejatović, predsjednik spomenutog udruženja. Na snimcima iz marta 2017. godine u društvu sa Milanom Tegeltijom, kojeg ne zna lično, ali dovoljno da od njega dobije saglasnost za uvid u predmete ratnih zločina. Ja, kolegu Tegeltiju, koji je predsjednik Visokog saveta sudstva, sam sad dva puta u životu vidio, ali ja imam izuzetno, znači, dobru saradnju, ne samo sa prostorom, znači Svimovićem, već i sa veoma velikim znači brojem koleginica i kolega iz Bosne i Hercegovine. Učestvujem na brojnim skupovima, brojne smo zajedničke projekte znači realizovali. Tu nema nikakve, da vam kažem, nikakvog uticaja, nema ni prostora, znači Svimović, ni Tegeltija, koga sam samo dva puta u životu vidio. Ja sam predsjednika udruženja profesora Bejatovića upoznao i vidio sam ga dva puta u životu prije ovoga. On me naravno nazvao tražeći udruženja, ja sam ga uputio da podnosi pismeni zahtjev, kako bi to inače radio u svakom drugom slučaju. Nakon tog pismenog zahtjeva, znači mi smo iznesli to na savjet o tom odlučio. Odlučio pod izgovorom da ovo udruženje te podatke koristi za naučno-istraživački rad koji će doprinijeti procesu suživota, pomirenja i pravne sigurnosti u regionu. Sud Bosne i Hercegovine reagovao saopštenjem. Pristup ovakvim informacijama isključivo tražiti od nadležnih sudskih instanci poštujući zakonsku proceduru. Ko želi da izvrši pristup u predmete ratnih zločina, da se trebaju poštovati zakoni Bosne i Hercegovine, zakon o pristupu informacijama, da se mogu obratiti na sud Bosne i Hercegovine, našem PIOS-u. On će to proslijediti sudiji koji je zadužen za taj predmet i onda će sudija odlučiti da li će i ako hoće šta će dozvoliti da se izvrši uvid. Uglavnom osuđujete? Pa to nije u redu. Mislim da taj gore koji je to donio nije
razmišljao o zakonima ove države. To bi trebao da zna i potpredsednik ovog Beogradskog udruženja Miodrag Simović, inače sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Njegov sin Vladimir Simović je tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine koji radi na predmetima ratnih zločina. Cijela ta aktivnost koju vodi akademik Bejatović, u koju je uključen i VSTV, nema apsolutno nikakve veze sa mnom, niti pogotovo sa mojim sinom Vladimirom. Jednostavno rečeno, ja i Vladimir ni na koji način, ni formalno, ni suštinski, nismo uključeni u ovaj projekat. Da jesmo, vjerojatno bi se moglo raditi o sukobu interesa. Postoji veza između ljudi koji rade u Srbiji, postoji veza između onih koji su inkorporirani u institucije Bosne i Hercegovine, koji imaju jasan zadatak šta je, kako i na koji način treba da rade. Tako da to nas ništa ne treba da iznenadi, to je njihov cilj, oni su ga opredijelili i oni na tome rade. I to već godinama rade. Počeli sa spiskovima koji u početku brojao nekoliko stotina, pa sada i više hiljada imena, uglavnom pripadnika Armije Bosne i Hercegovine, MUP-a BiH i HVO-a. To je vrlo ozbiljan pritisak na sve građane Bosne i Hercegovine, jer pominju se spiskovi o nekoliko hiljada ljudi, dakle ko u ovom trenutku uopće zna ko je na tim spiskovima i na koji način je došao na taj spisak, što je također vrlo bitno. To je taj spisak od 3.500 ljudi. Ima jedna izreka koju svi znaju, besposlen pop i Jariće krsti. Dakle, tužilaštvo za ratne zločine je tužilaštvo koje navodno nema posla. A generalštab koji je sav zagrizao ratni zločin, generalštab bivše JNA, slobodno šeta po Beogradu. Čak i ako osluže neku kaznu, vraćaju se na akademije, štampaju knjige, drže predavanja i tako dalje. E, kad ne rade taj posao, onda oni, uslovno rečeno, hvataju te sitne ribe i ribice po Bosni i Hercegovini. Posljednji takav slučaj je Osman Osmanović, bivši pripadnik HVO-a. Određen mu je pritvor, a državno tužilaštvo BiH je zatražilo njegovo izručenje. Optužen je za zločine protiv civila i ratnih zarobljenika u ovim prostorijama u mjestu Gornji Rahići, nadomak Brčkog. Advokat Osman Mulahalilović navodi da Srbija ne može biti nadležna za ovaj predmet, jer u tužilaštvu Bosne i Hercegovine se vodi postupak protiv Osmanovića. Ovo je presuda Asmiru Tatareviću, koji je osuđen za zlostavljanje ratnih zarobljenika, između ostalog i Vasiljka Todića i Milenka Radušića, koji su inače svjedoci po čijoj prijavi je uhapšen Osmanović. Uzgred da je Todić Vasiljko koji tereti gospodina Osmanovića 5 puta do sad bio predmet kao oštećena stranka u 5 predmeta, Radušić Milenko u 2 predmeta, dakle vrti se ta 2 svjedoka se vrte u 7 predmeta, s tim što je Todić Vasiljko u jednom predmetu, dakle, kao oštećena stranka, optuženi dobio i osuđen je zbog zlostavljanja gospodina Todića i mi imamo tu presuđenu stvar. Ovdje srbijansko tužiteljstvo nema šta raditi ako već za taj događaj osuđen Osman Tatarević. Tako je nejasno zbog čega tužilaštvo Srbije propituje već presuđene činjenice, a isto je tako nejasno zbog čega BiH institucije ne koriste mehanizme zaštite svojih državljana. Naravno pitanje onima koji sjede na trgu BiH ili u predsjedništvu BiH. Zašto ne pokreću međunarodne mehanizme, a imaju mogućnost? Srbija treba da otvori poglavlje 23 i 24 vladavina prava i tako dalje. Zašto ne obavijestite Vijeće Evrope i neke druge adrese Evropske od Strasbura preko Brisela da Srbija se ponaša kao slon u staklari? Ako možemo govoriti šta mi možemo kao država uraditi, možemo napraviti neki reciprocitet, ali kuda bi to onda sve odvelo? Mislim da u stvari takva praksa, ako želimo jednu predjedinu za dobrom saradnjom i našeg pravosuđa, treba da takva praksa Srbije treba da prestane. A kako to očekivati od države koja je utočište brojnim presuđenim ratnim zločincima i koja ih dočekuje kao nacionalne heroje? Osim toga, ove ulice njihova su zona komfora, a brojne državne institucije pokrovitelji negiranja vlastite krivice, ali i ratnih zločina. Države koja deklarativno poštuje suverenitet Bosne i Hercegovine, a ovaj natpis je i dalje pred Ministarstvom odbrane Srbije. Natpis kojim se divi i Novak Đukić, presuđeni ratni zločinac kriv za masakr tuzlanske mladosti, kojeg Srbija čuva. Srbija je na Balkanu, Peru 45. Eldorado za zločince. Historija je samo jedna.
ne može biti selektivna, jednostrana i ne može se tumačiti na tri načina. Je li Sarajevo kao grad nastao dolaskom Osmanlija ili puno prije? Hoće li se 1. februar 1462. prihvatiti kao dan osnivanja grada na Miljacki? Šta će biti sa 6. aprilom? Čija je ovo ideja? Ko teži brisanju dijela historije ovog grada? Pišu li moderni historičari jednonacionalnu historiju multietničkog Sarajeva? Merima Beširović. Nastajao je tako grad na Miljacki u podnožju Trebevića. U prahistoriji sa butnirskom kulturom i dezitijatima, rimskom kolonijom Aqua Sulfure, sa srednjovjekovnom bosanskom župom Vrhbosnom, Franjevcima i Bosnom Srebrenom, Isa, Beg i Sakovićem. Historija glavnog grada danas nezavisne i suverene Bosne i Hercegovine stara preko 6.500 godina. Sarajevo, naš grad, naš glavni grad naše države, ima historiju od 6.500 godina. Ta historija potiče još iz neolitika. To je, ima, tu je blizu nas, to je butmirska kultura, Butmir. To je jedno, zapravo to je izvor evropske civilizacije. Nikada obale Miljacke nisu bile nenaseljene, no prvi pomen Saraj neosporno započe sa Isa Begom, koji se smatra osnivačem urbanog Sarajeva, i to niko nije osporavao. 558 godina poslije inicijativom gradske uprave za nove generacije i novi datum za zabilježiti. Već neko vrijeme se priprema atmosfera o proglašenju Vakufname Isa Beg Ishakovića osnivačkim aktom grada Sarajeva, kao još jednim danom Sarajeva. Javna rasprava završena. Na adresu gradskog vijeća stigla su brojna mišljenja. Moram priznati da ni u jednom od tih dostavljenih komentara ili, da kažem, priloga javnoj raspravi, nijedno se ne slaže da ide da taj datum se proglasi danom osnivanja grada Sarajeva. Ovdje inače ima previše politike, znate, naravno stvari se gledaju kroz politiku, pa onda i nacionalizam. Nadam da je nacija je važna, ali je ne treba zloupotrebljavati, ne treba je prenaglašavati. U ovom slučaju značilo bi to, kažu, jednonacionalizaciju historije multietničkog Sarajeva, uskraćivanje historije, negiranje svega onog od prije dolaska Osmanlija, ali i onog poslije. Da li je Sarajevo baš nastalo 1462. godine? Odnosno, da li je dolaskom Osmanlija, odnosno osvajanjem i padom nezavisne države Bosanske kraljevine, da li je Sarajevo tada bilo, kao što jedan istoričar kaže, pustahija? Dakle, da nije bilo ništa. Ja nisam istoričar, ali sam provjeravao i neke historijske činjenice i tako dalje. Recimo, zanimljiv je podatak da je 1428. godine da su Osmanlije prvi put napale Sarajevo, i to je bilo ovdje na ovoj bijeloj tabi, da je konačno osvojeno Sarajevo 1435. godine. Znači, dobri 7 godina bile su borbe, odnosno trajalo je to osvajanje Sarajeva. Onda se postavlja logično pitanje, i onome ko nije istoričar, zašto toliko ako tu nije bilo ništa? Konstruiranje 1. februara, koji je u formi nacrta usvojen kao dan osnivanja Sarajeva, vodi ka dezintegraciji našeg društva, tvrdi struka. Utemeljiti 1. februar kao datum znači zanemariti sve ono što je Sarajevo bilo prije toga i prepustiti nekome drugom. Ja se samo pitam kome. Zašto bismo mi prepuštali recimo Iliđu, a tu je postojao jedan gradić koji je bio jako dobro ustrojen u 2., 3., 4. stoljeću, imao je svoj vrhunac u razvoju. Zašto bismo se mi odrekli
te kulture i te tradicije. Mislim da ne smijemo biti robovi trenutne administrativne podjele grada. Struka problematizira i sam datum 1. februar, kojeg je komisija uzela kao prvi dan mjeseca u kojem je izvršena legalizacija vakufname. Tvrde to je kompromis, a u nauci nema kompromisa. Multinacionalnost grada Sarajeva je, kažu, starija i od samog početka urbanizacije. Taj mjesec počinje 1. februara i završava 2. marta. Znači, u bilo kom tom datumu mogla je biti legalizirana ta vakufnama. Kažem, vakufnama ima značaj, ali za razvoj osmanskog Sarajeva. Mi moramo kazati da je Sarajevo poznato po tome što je ono multinacionalno od samog starta, kada nije grad ni bio. I bili su hristijani, bili su, znači, Isabeg Isaković u svom osnivanju grada Sarajeva, to je činjenica da je osnovao on, ali i dolaskom Isaka na nove prostore nisu bili muslimani samo, nego je bilo i drugih vjera. I to je Sarajevo što čini Sarajevo. I sama ideja zašto je to poteklo, malo je to neobjašnjivo. Ideja je došla od Udruženja za zaštitu kulturne baštine Isabeg Isakovića, a gradonačelnik Abdullah Skaka, koji pred kamere magazina Mreže nije htio, uputio je prijedlog na gradsko vijeće. Kaže, ne želi u javnost prije stava struke. Pred kamere nisu htjeli ni članovi komisije koji su izradili elaborat ustanovljenja dana osnivanja Sarajeva. Inicijatori navode potrebu zaštite i revitalizacije dijela i lika Isabeg Isakovića. Udruženje je u protekle 3 godine radilo na projektima afirmacije i revitalizacije lika i dijela Isabega. Ovo je danas hamam Isabeg Isakovića i hotel od 2015. godine, rekonstruisan u ruho austro-ugarske arhitekture. Pa nismo mi njegova ni dobra ni sačuvali još, ni obnovili sva njegova dobra. A kamo li sad spominjemo o danu ovom koji je malte, kod oni koji vole Sarajevo, on nije zaboravljen, nikad bio. Zna se tačno vakufnama, zna se tačno šta Isabeg uradio, da je on digao u Sarajevo i to je malte neoborivo. Neoboriv je i elaborat tročlane komisije kada je riječ o temeljima urbanog Sarajeva, vakufname Isabeg Isakovića, vezano isključivo za osmanski period. U elaboratu na 12 stranica skrenuta je pažnja na važne historijske fakte u vezi s osnivanjem Sarajeva, te je ukazano na potrebu da se 1. februar 1462. godine prihvati i zvanično počne obilježavati. Kako je istaknuto u elaboratu, svi važni datumi za sudbinu grada ili za njegovu povijest moraju imati svoje mjesto pod suncem i trebaju se obilježavati srazmjerno njihovom značaju. Hazim Šabanović je već davno potvrdio da naziv Vrh Bosna, koji se često dovodi s tim u vezi, nije nikakav naziv naseljenog mjesta, nego da se on uvijek odnosio na širi geografski prostor, ima regionalno značenje, a ne uže toponimsko. Ovdje je bilo grad Vrh Bosna, 1089. to znači 930 godina, biskupije se ne osnivaju na selu, znate, to znači da je bio ovdje ozbiljan grad. I kad su Turci dolazili, to se zvalo Bosanska županija. Dakle. Ovdje su Franjec od 1291. Znamo da je Bosna umirala tiho i lagano, ali zar je poslije toliko vijekova potrebno falsifikovati historiju i grad Saraj proglašavati osnovani 1. februara 1462. godine, kada je on i ranije postojao kao srednjovjekovni bosanski grad? Da je postojao najbolji dokaz u spomenici kulture, stara crkva. Ne počinje historija Sarajeva tursko-osmanlijskom okupacijom. Oni su srušili Bosansko kraljevstvo 1463. definitivno, srušili su Bosansku državu i princip po kojem je Osmansko carstvo gradilo svoju veličinu je bio zapravo na tome da se sruše društvene i državne strukture koje su oni zaticali. I naravno sada svoditi i osnivanje Sarajeva samo na vakufnamu faktički znači svođenje i prisvajanje Sarajeva, prvo svođenje samo na jedan datum ili na jedno razdoblje, početak istorije tog grada i zapravo nacionalizaciju ili privatizaciju, da tako kažemo, Sarajeva. S pravom sada mnogi pitaju kako će ta nacionalizacija i privatizacija Sarajeva utjecati na 6. april, koji se godinama unazad obilježava kao dan grada Sarajeva. Da li sve ovo vodi ka marginalizaciji jednog od najznačajnijih datuma u historiji glavnog grada Bosne i Hercegovine? Nigdje nije zapisano da je ova inicijativa uperena protiv 6. aprila, ali je potpuno jasno laiku da zapravo se na ovaj način marginalizira 6. april. 6. april zaista vrlo je teško
osporiti, vrlo je teško oboriti, vrlo je teško 6. aprilu dati bilo kakav ideološki predznak. 6. april je dan kada je nakon pet vjekova Sarajevo i Sarajlije su prvi put dobile u ruke svoj grad i počeli da sami o njemu odlučuju. Zašto se to radi da imamo tako blizu ta dva praznika na neki način? Bojim se da neće se umanjiti značaj 6. aprila. Isa Begazi, Isa Bego Isaković, on je na boljem svijetu, on nam ovo ostavlja. Nećemo biti veći ni manji, niti će Sarajlije biti veće ni manje sa tim datumom. Sa tim. Ali možda će biti malo uticaja drugih konfesija, drugih nacija, zašto to mi sad to diramo? Mislim da je to datum otpora, sarajevskog otpora, fašizmu. Mislim da je to jedan svojevrsni datum ustanka. Mnogo pronalazimo analogija između 6. aprila 45. i 6. aprila 92. Da to sada nekom krešete, taj identitet, da mu krešete to stablo, da pravite neke druge analogije, to samo može politički diletant. Iz udruženja tvrde da njihov angažman nije nikada imao za cilj umanjivati historijski značaj ovih prostora prije osmanskog perioda, niti poslije. Međutim, u samom elaboratu se ne spominje značaj 6. aprila za Sarajevo, niti činjenica da se taj datum obilježava kao dan grada, osim da postanak ili prvi spomeni imena u pisanim izvorima moraju imati centralno mjesto u obilježavanju važnijih datuma grada, pa tako navode. Mnogi su otišli u još veću apstrakciju, u totalnu besmislenost u kojoj se kao dan grada uzima nešto što uopće nema nikakve veze ni sa samim gradom ni sa njegovom poviješću. Bosna je već jednom šapatom pala na očigled Evrope. Zanimljivo je što sve ovo pomalo podsjeća na situaciju kod komšija. Tako je za Beograd sjećanje na zajedničku akciju Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije i jedinice Crvene armije koji su od 20. oktobra 1944. godine oslobodili grad od fašizma sve do 1997. godine, bio Dan Beograda. Onda su polemike oko pravog dana prijestolnice postale glasnije do konačne odluke krajem 2002. godine, kada su dani od 16. do 19. aprila postali zvanični dani Beograda, a na Balkanu nije ništa slučajno. Upravo Sarajevo koji je poznat po svojoj antifašističkoj borbi koje je doživjelo i 41. a i 92. godine, ne smije to dirati, to su naši biseri koje moramo čuvati. Nastoji li se ovim historija iz koje nerijetko ne učimo sačuvati od zaborava ili se pak želi pokazati šta su korijeni Sarajeva? Činjenica je da su obilježavanja datuma iz historije odavno već više pitanje stava političkih elita o kulturi sjećanja koji žele graditi. Kako se uvode, tako se i ukidaju, od politike do politike. I smatram da bi takva jedna odluka mogla jako ići u korist onim politikama koje osporavaju Sarajevo kao glavni grad, koji koriste svaku priliku da ono što je naše bogatstvo, a to je različitost, to je delikatnost, da kažem čak i sarajevske kulture, to je kulturno-historijsko nasljeđe oko nas, da bi takva odluka jako devalvirala Sarajevo kao glavni grad Bosne i Hercegovine. O historiji i kulturnom nasljeđu bosansko-hercegovačkih gradova više kažu oni koji ne govore. Njimi svjedoci su u ovoj zgradi, za one koji žele da vide. Preko 4 miliona artefakata svjedočili su, svjedoče i svjedočit će svim generacijama koje dolaze. Ipak, najrjeđi posjetioci Zemaljskom muzeju su, kažu, upravo političke elite. Oni koji odlučuju koja je historija važnija, pa čak pišu i vlastitu. Po uzoru na vladu kantona Sarajevo, vlada Tuzlanskog kantona usvojila je izmjene zakona o unutrašnjim poslovima. Zakonom je omogućen direktan utjecaj politike u poslove policije. Politika će lakše smjenjivati i birati direktora uprave policije. Vlast, međutim, sve pravda potrebom za efikasnijom policijom koja će tvrde biti spremna hapsiti premijere, ministre i ostale utjecajne zvaničnike na vlasti ukoliko počine krivično djelo. Radi se o sukobu aktuelne vlasti koju predvodi SDA sa PDA Mirsada Kukića koji ima dominantan utjecaj na upravu policije.
Umjesto profesionalnu, na djelu ćemo imati političku policiju koja će hapsiti i istraživati političke protivnike. Omer Hasanović. Februar 2018. godine SDA je smijenila Mirsada Kukića sa pozicije predsjednika kantonalnog odbora SDA Tuzla, a on ubrzo nakon toga je poslao SDA u opoziciju i smijenio vladu Tuzlanskog kantona, na čijem je čelu tada bio Bego Gutić. Istovremeno, odvijala se politička borba za prvog policajca kantonalnog MUP-a. Gutić i SDA su favorizovali tadašnjeg komesara Fadila Šivića, a Kukić i ministar unutrašnjih poslova Husein Topčagić su lobirali za načelnika uniformisane policije Dževada Kormana. Bivši predsjednik Skupštine Senad Alić i ministar Topčagić su navodno vršili pritisak na Šivića da odustane od kandidature, zbog čega je on službenom zabilješkom o svemu tome obavijestio nadležne istražne organe. Između ostalog su, prije Kukićeve smjene sa pozicije predsjednika kantonalnog odbora SDA, saopštili Šiviću da nema podršku SDA i da se ne prijavljuje na konkurs, te da će mu za uzvrat omogućiti da bira poziciju upravi policije nakon izbora novog komesara. Ne mogu to ja prokomentarisati, vjerujte, ja nisam političar, tako da krševi procedure i pravila. Alić je tada potvrdio da je razgovarao sa Šivićem, optužujući Gutića da je lobirao članove nezavisnog odbora da glasaju za Šivića. Gutić je priznao da je razgovarao sa pojedinim članovima nezavisnog odbora, međutim za vršenje pritiska na nezavisni odbor optužio je Alića i predsjednika nezavisnog odbora Zijada Bečića, koji su lobirali za Kormana. Ja sam u najboljoj namjeri sugerisao to komesaru i rekao da nisam zadovoljan njegovim radom, to je istina. Ali naprotiv, premijer je lično pozivao Bego Gutić u to vrijeme članove nezavisnog odbora i pokušavao lobirati. Imao sam nekoliko razgovora sa nekoliko članova nezavisnog odbora koji su mi iznijeli također svoje mišljenja i koji su me upoznali sa pritiscima koji se vrše na njih, također ponovo od predsjednika Skupštine i od predsjednika nezavisnog odbora gospodina Bečića, koji je u nekoliko navrata razgovarao sa nekoliko članova nezavisnog odbora, nudi određene ustupke. Za komesara izabran kandidat kojeg je favorizovala tadašnja vlast. Iako je Šivić bio prvorangiran na konkursu, ministar Topčagić je predložio, a vlada koju je predvodila PDA je izabrala Kormana, drugorangiranog kandidata za komesara MUP-a Tuzlanskog kantona. Imenovan sam po zakonskoj proceduri, što je sjedio ministar koji je član pokreta demokratske akcije, ne mogu ja na to odlučivati. Što je neko odlučio da mene imenuje i postavi, ne može se sad meni imputirati politički utjecaj. Da to ima veze sa tadašnjom politikom, ima vjerovatno. To je dokaz izabrani kod drugi kandidat. Mislim da o tome je bespredmetno dalje govoriti. Nakon pada vlade u julu ove godine, koju je predvodila PDA, ponovo počinje politička borba za kontrolu nad upravom policije. SDA, koja je na čelu kantonalne vlasti, uzvraća udarac Mirsadu Kukiću i PDA, pokušavajući ekspresno preuzeti kontrolu nad upravom policije. Po uzoru na kanton Sarajevo, vlast u Tuzlanskom kantonu po hitnom postupku mijenja zakon o unutrašnjim poslovima kako bi ubrzala proceduru smjene direktora policije. Kažu da žele i takvu policiju koja smije hapsiti političare na vlasti ukoliko budu umiješani u kriminal. Ukoliko počini krivično djelo Sulejman Brkić, Daniel Tundumović, Jasmin Imamović, Mirsad Kukić, Edin Delić, Enver Bijelić, da prvo njih uhapse, da narod vrati vjeru u policijske službenike. Ni Kukić, ni Korman, ni Brkić, ni Tulumović, ni bilo ko, odgovorno vam tvrdim, niti je do sad bio pošteđen ukoliko je došao u sukob, niti će biti pošteđen, barem dok sam ja tu. Izmijenjene i dopunjene odredbe zakona o unutrašnjim poslovima Tuzlanskog kantona su skoro identične onima koje je ranije usvojila vlada kantona Sarajevo. Za vlast nisu bile dovoljne dosadašnje zakonske odredbe prema kojima je direktor policije odgovoran za svoj rad ministru i vladi. Dodali su nove, vlada će određivati prioritete upravi policije koja će morati blagovremeno informisati vladu o značajnim događajima. Time bi direktno mogla biti ugrožena operativna i financijska samostalnost policije. Što se tiče operativnog djelovanja, direktora ne usmjerava ništa i ne zalazi u djelokrug operativnog djelovanja. Traži informacije o sigurnosti, znači bitnim za kanton, da bi i ministar mogao izvijestiti premijera. Očigledno je da na ovakav način određivanjem prioriteta od strane ministra i vlade
na neki način dovodi se u pitanje ta operativna samostalnost, eventualna mogućnost zloupotrebe instituta uprave i policije. Donošenjem rješenja o pokretanju disciplinskog postupka vlada na predlog resornog ministra može čak suspendovati direktora uprave policije. Vlast je izmjenama zakona pojednostavila proceduru smjene ili suspenzije direktora uprave policije. Ponekad nismo imali adekvatnu komunikaciju, ja moram to priznati da nismo. Pa nismo imali adekvatnu komunikaciju. Imamo mi ovdje jedan sindrom, ova vlada ima jedan sindrom vlade od petka do petka. Možda mene ministar ne želi da vidi na ovoj poziciji, možda je nezadovoljan nečim s moje strane od ranije, tako dalje. Ne. Možda je nešto tražio od mene, ja nisam htio da, odnosno nisam mogao da to uradim jer mi to zakon nije dozvoljavao. Dok vlast brani izmjene zakona koje će, kako kažu, poboljšati efikasnost i profesionalnost policije, opozicija se protivi tvrdeći da vladajuće stranke žele uspostaviti direktnu kontrolu nad upravom policije. U proteklom periodu bila dosta ispolitiziran rad policije Tuzlanskog kantona i formirale su se određene takozvane interesne grupe. Mi kao skupštinski, odnosno ja kao skupštinski zastupnik, imam jedan imperativ da pokušavamo srediti stanje u upravi policije. Već na sljedećoj sjednici Skupštine dođe na dnevni red. On je identičan sarajevskom, dakle skoro pa i prepisan. Ovo se sve radi u ovom dijelu kako da užurbaju smjenu i dovedu poslušnog direktora uniformisane policije. Želi ostvariti politička kontrola da bi se smijenio direktor uprave policije, odnosno komesar, kako se to prije zvalo. I očigledno da je to neka bivša frakcijska borba unutar SDA, odnosno sad borba SDA protiv PDA kadrova na svim nivoima. Zanimljivo je da je SDA u Tuzlanskom kantonu podržala izmjene zakona, a u Sarajevu bila je protiv. SDP je u Sarajevu podržala, a u Tuzlanskom kantonu je protiv. Da se radi o gotovo identičnim promjenama kao u kantonu Sarajeva. Dakle, ne radi se ni o buntu, ni o osveti. Radi se dakle o donošenju izmjena koje će doprinijeti znači boljitku što boljim uslovima funkcionisanja policijskih organa. Ukoliko Tuzlanski kanton, odnosno vlada Tuzlanskog kantona, od svih zakona koje u Sarajevu imamo izabere baš taj zakon koji je ocijenjen od tih međunarodnih institucija da nije na putu Europske unije i da je zakon koji politizira te procese, onda mislim da nema razloga da mi takav zakon podržimo. Predloženim izmjenama zakona vlast formalno neće ugroziti financijsku samostalnost policije, ali će instaliranjem svojih kadrova u rukovodstvo uprave policije direktno uticati na način raspolaganja budžetom uprave policije, koji je oko 50 miliona maraka, dok je ministrov budžet nešto manji od 10 miliona maraka. Ministar Sulejman Brkić tvrdi da neće biti narušena financijska samostalnost policije, koja je uspostavljena nakon višegodišnjeg insistiranja OHR-a. Ako se iko bude žalio da je time narušena, ja idem s ovog mjesta. Nemam ja to želju. Ministar već najavljuje reviziju činovanja uprave policije. Kaže da je proces činovanja uglavnom diktirala politika. Da se za neke ljude čekalo da ispune rok i da se čini. Vi znate dobro ko je kreirao politiku zadnjih 20 godina. Bez obzira na stranke koje su bile ovdje. Tu se uvijek pitalo par ljudi. Sve procedure i konkursa i interni oglasa su rađene u skladu sa zakonom. Sve dosadašnje vlade su znači koristile upravo policije, između ostalog, za neke stvari koje su svim politikama, da tako kažem, zanimljive. To su znači činovanja unutar uprave policije. Sporna su imenovanja na rukovodeće funkcije upravi policije. Na poziciju načelnika uniformisane policije drugog čovjeka upravi policije imenovan Nevres Šiljegović, suprug bivše skupštinske zastupnice PDA Narcise Šiljegović, a za načelnika policijske uprave Banović je imenovan Midhat Dobrinić, bivši ministar unutrašnjih poslova, koji je blizak Kukiću. Nevres načelnik, glavni inspektor je činovan prije mog dolaska i on je samo raspoređen na ovu dužnost. Midhat Dobrinić je u policiji, mislim, preko 27 godina iz Banovića je ispunjavao u potpunosti uvjete da bude. Znači, nije bilo zakonske smjetnje. Eventualna smjena direktora policije neće biti moguća bez novog nezavisnog odbora, koji nadzire rad, smjenjuje i bira direktora uprave policije. Konkurs je zatvoren iz drugog pokušaja.
Bira ga Skupštinska komisija za izbor i imenovanja, u kojoj većinu ima vlast predvođena SDA. Dakle, politika će, kao i do sada, direktno odlučivati o sudbini direktora Uprave policije. Govoriti o tome da nema političkog utjecaja na izbor članova nezavisnog odbora bilo bi apsurdno. Ako znamo kako i na koji način se bira nezavisni odbor. Koliko se sjećam, u nezavisnom odboru sjedili su predstavnici iz raznih političkih opcija, tako kažem, taj odbor, koliko god bio nezavisan, on na njega neko postavlja. I u Skupštini sjedi politički predstavnik. A da vlada želi brzu smjenu direktora uprave policije pokazala je odbacivanjem izvještaja o stanju sigurnosti za prošlu godinu i hitnim izmjenama zakona o unutrašnjim poslovima. Poprilično su narušeni međuljudski odnosi u policiji. Pa ja dobijam hrpu anonimnih prijava, otprilike uvijek se zna jedna ili druga ili treća strana. Uprava policije više vremena i snage troši na nekakve međusobna razračunavanja nego na ono zašto je namijenjena. Vlada, ona će da odluči zajedno sa ministrom i neovisnim odborom da li će doći do moje smjene ili da li ću ja eventualno u narednom periodu da se odluči možda i da se povučem s ove pozicije još uvijek. Konačnu odluku ja nisam donio. Usvojene izmjene zakona o unutrašnjim poslovima što su kritizirali visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko i američki ambasador Erik Nelson, upozorili su zastupnike u Skupštini Tuzlanskog kantona da bi usvajanje ovih izmjena zakona potkopalo nezavisnost i profesionalnost policije, te da bi moglo omogućiti direktnu političku kontrolu nad policijom. Premijer Tuzlanskog kantona Daniel Tulumović nam je kazao da će vlada već sutra razmotriti stav visokog predstavnika i američkog ambasadora, ali da se još ne razmišlja o eventualnom povlačenju izmjena zakona, koje je, podsjećamo, unatoč Inckovom kritiziranju, bez problema ranije osvojila vlast u kantonu Sarajevo. Trgovina ljudima, drogom i oružjem krivična su djela o kojima se najčešće govori u medijima. Ipak mreža večeras donosi priču o jednoj drugoj trgovini, trgovini lovačkim psima vrijednoj desetine hiljada eura, koja se prema izjavama naših sagovornika odvija nelegalno i na regionalnom nivou. Armin Arnaut iz Goražda tvrde naši izvori jedan je od onih koji učestvuje u nelegalnoj prodaji lovačkih pasa. Arnaut sve demantira i kaže da je to priča kojom se želi diskreditovati njegov otac, koji trenutno obavlja funkciju ministra privrede u vladi Bosansko-Podrinjskog kantona. Hasan Gabela. Slali smo prijave, znači federalnom UP-u, slali smo SIP-i, slali smo UP-u Goražde, slali smo svugdje, niko nije reagovao. A slučaj je vezan za prijavu koju su Mrša i još 9 osoba uputili nadležnim institucijama protiv Armina Arnauta. U prijavi se između ostaloga Arnaut dovodi u vezu sa krivičnim radnjama nelegalne trgovine oružjem, otuđenje tuđe stvari, nasilničko ponašanje, krađa i preprodaja lovačkih pasa. Znači jednostavno preko kolega lovaca smo saznali da je to. Nije to, tvrdi Armin Arnaut i dodaje kako je peticiju osmislio Nusret Mršo kako bi mu napravio problem zbog ranijih nesuglasica između njihovih porodica. Nisam otuđivao pse. Glavni pokretač te peticije je Nusret Mršo, gdje mi imamo kao porodica, njegova i moja porodica, imamo neke nerazriješene račune od ratnih dešavanja i kasnije, gdje je on ljude iz peticije zloupotrijebio. Onda kaže međuljudski odnosi, nisam ja taj sam, navodno ja sam sam čovjek koji radi nešto protiv njih. Imate peticiju 20 ljudi koji svi stoji za peticije, neće niko javnost, ne znam zbog čega. Na kraju se desilo da su provedena detaljna istraga i u MUP-u i u disciplinskoj komisiji, gdje su oni meni oslobodili bez ikakvih argumenata, ni dokaza, ni bilo čega, nego obične laičke priče. I kada je počelo izgledati da laičke priče u slučaju Arnau dosježu nivo obične seoske svađe ili kako se kod nas kaže zađevice, stvari su ipak postale ozbiljnije. Došli smo do podataka koji ukazuju na mogući kriminal u preprodaju ukradenih lovačkih pasa u čijem središtu se prema navodima naših sagovornika nalazi upravo Arnaut. Treba naglasiti kako su posebno na meti bili specijalizovani psi za lov na određenu vrstu divljači jer je njihova cijena višestruko veća od ostalih.
Ovo su gile i žile, lovački psi koji se treniraju za lov na divlje svinje. Njihova cijena još uvijek nije određena zato što su još u trenažnom procesu. Ali kada budu sposobni za lov, vrijedit će 1000 eura. To dovoljno govori kako je trgovina lovačkim psima vrlo unosan posao, ali i opasan. Almir Zlomužica iz Mostara prijavio je da je prevaren od strane Armina Arnauta iz Sarajeva za novčani iznos od 5000 eura na način da mu je isti prodao tuđeg psa pasmine slovački kopov, kojeg je prijavitelj vratio vlasniku, a oštećen je za navedeni iznos. Završen citat. U telefonskoj izjavi za magazin Mreža Zlomužica se prisjeća detalja telefonskog poziva nakon kojeg je shvatio da je prevaren. Čovjek mi ispriča priču jer pas neke detalje na sebi imao koji, na primjer, nijedan drugi čuko nije imao, imao iznad oka jedan ožilja, tako neki par sitnica na sebi imao što nije nijedan. Falio mi u dojnoj ili veliki lijevi zub, uz onaj drugi očni, kako se već kaže, mali jedan zub falio stvarno. Ja to, na primjer, nisam znao uopšte da bi ovaj nije. Ovo je čovjek koji ga je kontaktirao, Milan Matić iz Aranđelovca, Srbija. Pas koji je prodao Zlomužici za 5000 eura, kaže njegovo je vlasništvo. Nestao je krajem avgusta ove godine. I pas je nestao to jutro. Oni su mene obavestili oko 10 sati i pozvali smo policiju. Policija je pitala ko je dolazio, šta je dolazio zadnjih dana i onda je krenula istraga. I postavilo se da su ljudi koji su lovili s nama i prijatelji naši učestvovali u krađi kjera, to jest oni su kjera dopremili do Armina Rauta istu noć. U 4 jutri su prešli granicu i predali njemu kjera tamo negdje oko 7 sati, 9 sati su se vratili preko graničnog prelaza za Srbiju. A to smo utvrdili putem praćenja telefona njihovih i listinga. Ovo je čovjek za kojeg Matić tvrdi da je organizovao krađu. Navodno radi se o Milanu Pavloviću zvanom Mićan, koji je prema Matićevim riječima promijenio ime u Lazar Lazarević i živio u jednom selu pored Aranđelovca. Na fotografiji pored njega je i Armin Arnaut. Pas koji je na slici nije Matićev, ali je fotografija dokaz kako se Arnaut i Pavlović poznaju. Zlomužica kaže kako je ključni dokaz vlasništva Matića nad psom čip koji je ugrađen u njega. Kad vi stavljate čip jednom psu, dobijete stiker. Isto vlasnička od auta, samo to je stiker. Znači može imati ta veterinarska da je stavila ovaj čip na psa i vlasnik koji stavlja. Niko više ne može. Ja sam imao papire, ali nisam takav papir. Međutim, Arnau tvrdi kako nije dobio novac u iznosu koji je naveden u prijavi Almira Zlomužici i da se radilo o klasičnoj razmjeni. Nisam, dobio sam 250 maraka i psa brak jazvičara, što se nalazi trenutno u mom vlasništvu. Znači, mogu da razni svjedoci se tu nametnu i ostale priče, jer su, kako sam čuo iz informacija iz okružnih vamo kolega u lovu, da je dobro stojeći on u Mostaru, da ima neke svoje privatne firme, da ima novac i rekli su mi svi da se čuvam njega. Međutim, ja nemam razloga da bilo koga se plašim, ono sve što sam uradio, uradio sam pošteno i transparent, ne znam sad od koga da se plašim ja. Pa vidi, od Arnauta me ništa ne očekiva. Znači, prvo kad se je to odneslo, on je ugasio, nema ti telefoni, mu ne rade na koje sam ja njega to, da kupim psa. Da bi to nakon 2-3 dana javio, i ja nazovem Milana, javio se, ja ga pitam. Ako nisi ti učesnik, ili saučesnik krađe. Znači, Milan želi da dođem u Srbiju, damo izjavu i znači pare koje sam ja tebi dao, Milan će vratiti me. Kaže, nema problema. Kao da će mi dati neku sumu novca, da ja posvjedočim ono gdje budem trebao. Nisu mi ništa tačno rekli. Gdje budem trebao da posvjedočim, bit će mi napisano na papiru. Ja nisam pristao da lažno svjedočim tu. Oni su mi tom prilikom rekli da postoji drugi način i sad ucijeni sve dok ja ne pristanem na to. Arnaut nije pristao, ali je nastavio sa prodajom. Ovo je Goran Bukosavljević iz Arilja koji tvrdi kako je prevaren za 600 eura od strane Armina Arnauta, što je uredno prijavio nadležnim policijskim službama u našoj zemlji. To je polovina novca od ukupne vrijednosti od 1200 eura, koliko je nakon probe psa kojeg je od Arnauta kupio trebao Bukosavljević platiti. Ja sam psa probao jednom, dva put, više puta, pas nije pokazivao nikakve znake šta
zašto sam ga kupio. Ja sam mu onda lepo rekao da mora da mi vrati novac, jer takav dogovor nije bio. Mi nikakvi papir nismo potpisali, niti sam imao kakve svedoke. Ja sam odgovorio, nikakav nije problem da nam vratiš psa. On je došao, isti je došao ovdje kod nas u Goraže, dovezao psa. Međutim, nije to taj bio pas kojeg sam ja njemu prodao. Pokušao men da podvali drugog. Vrati se u Arilje i vodi psa, ne trebam. Ja sam mu rekao, meni pas tvoj ne treba. Znači, uzmi psa, ti meni daj 600 eura kao što sam ti dao i da mi platiš putne troškove. Ja sam izašao iz kancelarije, on je ostao tu sa inspektorom. I od toga što sam ja imao obećanja od policijske uprave Goražde da će on meni vratiti pare, on meni nije vratio pare. Goran je izgubio sudski spor jer nije imao dokaze da je dao novac. Almir Zlomužica tvrdi da će svoj novac vratiti jer vjeruje pravosudnim institucijama. Iskreno očekujem. Jer sam vidio ovi momci da su se potrudili ovdje kad smo prijavili, samo što taj naš sistem nije uvjetan sa Srbijom. To će malo, kako da kažem, produžiti proces. Ali su zato povezani oni koji trguju psima. To je mreža ljudi koji, znači, Srbije kradu za Bosnu i iz Hrvatske i iz Makedonije. Znači, to su te i Crna Gora. I jedni drugima menjaju kerove. Ovi iz Srbije su isto lopovi kerova. Veza je Bosna, Srbija, Crna Gora, Makedonija, Hrvatska. To ide jedni kod drugih. To ima par lopova koji menjaju kerove. Ja, tebi, ti, meni. I u krug. I oni posle prodaju. U Bosni prodaju kerove iz Srbije iz Hrvatske. U Hrvatskoj iz Srbije iz Bosne. I na kraju sve se završava politikom. Armin Arnaut tvrdi kako cijeli slučaj ima političku pozadinu koja se veže za njegovog oca Mensada Arnauta koji je aktuelni ministar privrede u BPK Goražde. Mnogi pritisci politički sa svih strana, da li ljubomori iz privatnih razloga ili stranački, što je moj otac imenovan za ministra u privrede u Bosansko-Podrinskom kantonu. Teško je objasniti kakve privatne razloge za ljubomoru ili političku pozadinu diskreditacije aktuelnog ministra privrede u BPK Goražde ima Milan Matić iz Srbije sa biznisom u Južnoj Africi ili Goran Vukosavljević sa nekoliko hektara maline u Arilju. Nećemo naravno ni pokušavati. U nastavku objavljujemo demanti pristigao u našu redakciju. U reagovanju firme Lager d.o.o. Posušje navedeno je da je u okviru priloga o financijskim i poslovnim dubiozama rudnika Kreka portparol kantonalnog tužilaštva Tuzla naveo da je pri kraju istraga protiv ove firme i odgovornih lica zbog navodnog počinjenja krivičnog djela zloupotrebe položaja i krivotvorenja isprave prilikom nabave više strojeva teške mehanizacije. O navedenom postupku nismo imali nikakvih saznanja, niti smo o tome obaviješteni od strane tužilaštva, a posebno smo iznenađeni činjenicom da tužilaštvo istražuje samo tenderski postupak koji revizijom uopće nije označen kao sporan i iznosi teške klevete na računu poduzeća Lager d.o.o. Posušje te imenovanih osoba, iako ih nije upoznalo s postupanjem niti činjenicom da su osumnjičene za krivično djelo. Gledali ste Mrežu. Doviđenja.